Srbije do 23. maja dan žalosti zbog žrtava stradalih u poplavama. Premijer Aleksandar Vučić je rekao, obrazlažući taj predlog, da je žrtava mnogo, ali da će ih sigurno biti više kada se voda povuče. On je rekao i da će se do petka odlučiti o ukidanju vanredne situacije na teritoriji cele Srbije. Vučić je kazao da je ukupan broj žrtava u Obrenovcu 14, pola je preminulih, a pola utopljenih. On je dodao da je danas nešto pliće voda i da će ronioci pretražiti i prizemne spratove kako bi utvrdili da li tu ima još poginulih. Prema njegovim rečima, iako izgleda da se situacija s poplavama smiruje, problem i dalje postoji zbog takozvanih leđnih voda i natopljenih bedema. On kaže da se u narednim danima ne očekuje tako dramatična situacija kao što je to bilo za vikend, ali ipak napomenuo da se s prirodom nikada ne zna. Vučić je dodao da su štete ogromne, ali da treba reći lokalnim samoupravama da neće niko nikoga varati i upozorio ih da im ne padne na pamet da varaju svoju državu i prikazuju štete i traže pomoć veću nego što je zaista potrebno. Najavio je da će biti 3 ili 4 kontrole za svaku prijavljenu štetu, ali i obećao da će ljudima biti nadoknađeno sve ono što su izgubili. Također savjetovao ministrima da ne reaguju na zlurade komentare o razmerama štete, žrtvama i merama koje se preduzimaju za njihovu sanaciju. Inače, evropska komesarka za humanitarnu pomoć i vanredne situacije, Kristalina Georgijeva, boravi u posjeti Srbiji, tokom koje će posjetiti poplavljena područja i tokom koje će razgovarati o konkretnoj finansijskoj pomoći Evropske unije poplavljenim područjima. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić uskoro će razgovarati sa generalnim sekretarom Ujedinjenih nacija Ban Ki-moonom, a Srbija će zatražiti i održavanje međunarodne konferencije za prikupljanje pomoći za saniranje štete od poplava, izjavio je savjetnik predsjednika Marko Đurić. On je rekao da se predsjednik Republike i vlada Srbije dogovaraju o svim spoljnopolitičkim aktivnostima u vezi sa pružanjem pomoći poplavljenom području. Mogu da vas obavestim da će u narednim danima doći do susreta predsjednika Republike Tomislava Nikolića sa generalnim sekretarom Ujedinjenih nacija, istakao je Đurić. On je rekao i da će Srbija u narednim danima zatražiti i dodatnu međunarodnu pomoć i održavanje međunarodne konferencije kako bi se prikupilo što je moguće više sredstava. Ministarka bez portfelja, zadužena za evropske integracije Jadranka Joksimović, poručila je da će Srbija u narednih 10 nedelja morati da proceni štetu kako bi povukla novac iz fondova Evropske unije. Komisija za utvrđivanje štete od elementarnih nepogoda, kojom predsedava potpredsjednica vlade Srbije Zorana Mihajlović, uputila je zahtev svim lokalnim samoupravama da dostave preliminarne izveštaje o procenjenoj šteti od poplava. U roku od 10 nedelja od elementarne katastrofe moramo da apliciramo i dokažemo da je naša šteta veća od 0,6% bruto društvenog proizvoda. Tim povodom ministar spoljnih poslova Ivica Dačić i ministarka Mihajlović borave u Briselu. Na predlog Evropske komisije, Evropski savjet i Evropski parlament, takva je procedura, donose odluku da li će nam dati ta sredstva, rekla je Joksimović. Navodi i to da su to velika novčana sredstva i da ukoliko ih Srbija dobije, ona će premašiti svaku pojedinačnu pomoć. Gledat ćemo da tražimo što je moguće više, kaže Joksimović. Saniranje posljedica poplava, kako ističe, bit će veliki zadatak i navodi da će novac dobijen iz Europske unije otići na obnovu infrastrukture. Međutim, bit će potrebna sredstva za sređivanje terena i treba da nađemo način kako da sprečimo širenje zaraza i epidemija, dodala je ona. Države poput Nemačke, Austrije, Italije, Češke, Mađarske, Slovenije veoma su brzo reagovali i, kako kaže, poslali su tehničku pomoć koja je bila u tom trenutku najznačajnija. Biće naravno potreban novac odmah na sanaciji terena i dezinfekciji terena i načinu da možda sprečimo još gori scenarijo širenja epidemije, što nije ni malo neuobičajeno u takvim situacijama. Komisija za utvrđivanje štete od elementarnih nepogoda, kojom predsedava potpredsjednica vlade Srbije Zorana Mihajlović, uputila je zahtev svim lokalnim samoupravama da dostave izveštaje o procijenjenoj šteti. Zapravo, po kategorijama stambeni objekti, privredna dobra, objekti i oprema, lokalna infrastruktura i poljoprivredna gazdinstva.
Konačnu procjenu štete na svim stambenim i infrastrukturnim objektima izazvanu poplavama daće posebne stručne komisije, a ona će iznositi najverovatnije više od 1 milijardu evra, pokazuju procjene Građevinsko-industrijske komore Srbije. Poplavom je narušeno oko 4000 magistralnih puteva prvog reda, seoskih, oštećeno je 250 mostova, oko 2500 građevinskih i stambenih objekata je poplavljeno, a ogroman problem predstavljaju i klizišta na pojedinim deonicama i putevima. Na koji način će se šteta sanirati, vidjet će se, ali će sve to zahtevati puno rada i materijalnih dobara da bi se sredilo i dovelo u neki normalan red, rekao je potpredsjednik Građevinsko-industrijske komore Srbije Goran Rodić. On je naveo da će konačnu procjenu štete na svim građevinskim, infrastrukturnim i stambenim objektima dati komisije koje će biti formirane i koje bi trebalo valjano da procjene štetu. Važno je da nema zloupotrebe jer je ovo teška situacija, a posebno bi ESNAF, odnosno ljudi od struke, trebalo da budu uključeni. Po našim prvim viđenjima, konačna šteta na svim stambenim objektima infrastrukture iznosi najvjerovatnije preko 1 milijardu evra, rekao je Rodić. Ministar financija Srbije Lazar Krstić najavio je da će rebalansom ovogodišnjeg državnog budžeta biti opredeljeno dovoljno novca za sanaciju štete od poplava. On je na sednici vlade kazao da će biti osnovana posebna kancelarija za humanitarnu pomoć kako bi se transparentno trošio novac i na pravi način raspoređivala pomoć koja se prikuplja u zemlji i inostranstvu za ugrožena područja. Do ponedeljka navečer je, kako je rekao, prikupljeno u novcu približno 6 miliona evra. Krstić je naveo da nije moguće, ali da postoje druge poreske olakšice, pre svega umanjenje poreza na dobit, kako bi se olakšale neke administrativne barijere u dobijanju humanitarne pomoći. Ministar privrede Dušan Vujović i ministar financija Lazar Krstić razgovarali su sa predstavnicima Svjetske banke o načinima na koje ta finansijska institucija može da pomogne Srbiji u obnovi zemlje nakon poplava. Na sastanku je dogovoreno da se ubrza realizacija zajmova za infrastrukturu i železnicu koji su već odobreni, navodi se u saopštenju vlade Srbije. Također je bilo reči o novim kreditima za obnovu infrastrukture koje bi Srbija mogla da dobije pod povoljnim uslovima. Komisija vlade Srbije za utvrđivanje štete od elementarnih nepogoda koordinirat će pomoć svih međunarodnih institucija i donatora sa ciljem da se što efikasnije organizuje obnova zemlje, izjavio je ministar privrede Vujović. U saradnji sa Jablaničkim namesništvom Srpske pravoslavne crkve, mesna zajednica Bošnjaci je organizovala prikupljanje humanitarne pomoći za poplavljena područja u Srbiji. U akciji prikupljanja pomoći priključili su se meštani sela i mlinu Bošnjacu. Pun kamion raznovrsne pomoći danas je upućen Paraćinu. Akcija se nastavlja i dalje. Thank you.
Kompanija Telekom donirala je Leskovačkoj opštoj bolnici 2 miliona dinara za kupovinu novog bronkoskop aparata. Zbog kvara starog aparata na odeljenju pneumoptiziologije od oktobra minule godine, pacijenti iz Jablaničkog okruga primorani su bili da za ovu vrstu pregleda putuju u Niš ili Beograd i da se izlažu dodatnim troškovima. Kupovinom novog aparata pacijentima iz Jablaničkog okruga bit će omogućen brz pregled bez liste čekanja, kaže načelnik ovog odeljenja opšte bolnice Dragan Jovanović. Time će se sprečiti dodatni troškovi i omogućiti efikasan pregled. U toku jedne smene sa novim aparatom moći će da se pregleda od 7 do 10 pacijenata. Kompanija Telekom ima vrhunski partnerski odnos sa opštom bolnicom u Leskovcu, kazao je danas predstavnik ove kompanije Vukašin Vučković. Gradonačelnik Leskovca, dr. Goran Cvetanović, pozvao je sve zdravstvene radnike da 10% od plate odvoje
za pomoć ljudima sa područja ugroženih poplavom. On je također još jednom iskoristio priliku i pozvao građane da u skladu sa mogućnostima pomognu svojim sunarodnicima. Crveni krst u Leskovcu uputio je apel građanima da u sabirne centre ove i drugih organizacije koje prikupljaju humanitarnu pomoć ne donose više odeću i obuću koja trenutno nije potrebna stanovništvu sa poplavljenih područja. Kako je rekao Dragan Miličković, sekretar Crvenog krsta u Leskovcu, posebno je prosljeđeno uputstvo školama u kome se preporučuje da su najprioritetniji konzervirana hrana i flaširana voda. Narodni muzej u Leskovcu do sada je prikupio 70 prehrambenih i higijenskih paketa koji su prosljeđeni centralnom magazinu u Leskovcu, naglasio je Vladimir Đorđević, direktor ove kulturne ustanove. Saborna crkva u Leskovcu posebno vodi računa o prioritetima na terenu, a pomoć se sortira i dalje šalje ugroženom stanovništvu poplavljenih terena, ističe sveštenik Miroslav Jovanović. Svi punktovi za prihvat humanitarne pomoći u stalnom su kontaktu sa kriznim štabom grada Leskovca.